Škola Šaha Kozara bila je domaćin trećeg kruga kadetske lige regije Banja Luka. Na takmičenju su pored domaćina učestvovali i škole Šaha iz Banja Luke, Skakač i Kastel. Ovaj današnji susret ne samo da predstavlja redovno treće kolo kadetske lige regije Banja Luka, već nam je bila želja da kroz šahovsku igru i druženje pioniri, kadeti i omladinci daju svoj doprinos i našem prazniku 24. aprila. Nakon tri odigrana kruga u vojstvu je banjalučki skakač koji je godinama neprikosnoven, dok mladi kozareni šahisti iz godine u godinu ostvaruju sve bolje rezultate. Treća godina kako radi škola šaha pod mojim vojstvom i treća godina kako učestvujem u kadetskoj ligi regije Banja Luka koju smo osnovali zajedno sa prijateljima iz Banja Luke i Mrkonjić grada. Znači prve godine u konkurenciji četiri ekipe mi smo bili treći, druge godine smo bili opet treći, ove godine ćemo najvjerojatnije biti drugi u konkurenciji pet ekipa. U trećoj sezoni kadetske lige učestvuju i Proleksi iz Kotor Varoši te Anpasan iz Mrkonjić grada, koji nisu bili u Gradišci. Od ove godine u takmičenje se uključila škola Šaha Kastel iz Banja Luke, koju vodi internacionalni majstor Vlado Jakovljević. Naša škola je ovdje najmlađa, imamo najmlađi sastav i najmlađa smo škola, tako da rezultat nam nije u prvom planu. Mada smo mi zadovoljni do sad postignutim. Mislim da ovako takmičenje ima perspektivu, tim prije što se ono održava već mislim čak treću godinu za redom. I ja se nadam da će u narednim godinama biti još više ekipa učesnika. Pored trećeg kola kadetske lige u prostorijama kluba odigrana su i posljednja kola pionirskog i omladinskog prvenstva škole Šaha Kozara. Nakon mjesec dana takmičenja kod pionira najbolji je bio Filip Glišić, drugi je bio Miloš Marjanović, treća Andreja Popović, četvrti Stefan Cvijić i peta Ana Marjanović u konkurenciji 14 šahista. Omladinski prvak postao je Ljubivoje Vujanović, slaviši ispred Jovana Dejevića i Dragana Dragišića. Sve ove naše aktivnosti su pripreme za ono najvažnije što nam slijedi krajem aprila. Znači od 27. do 29. aprila u Banji Dvorovi se održava, mislim, 19. pojedinačno kadetsko prvenstvo Republike Srpske. Nadam se da ćemo otići sa određenim brojem takmičara, što naravno zavisi od financijskih mogućnosti. A prošle godine smo imali veliki rezultat, znači osvojili smo dva prva mjesta, znači imamo u 2011. prvaka Republike Srpske do 10 godina Glišić Filipa i prvaka do 16 godina Dević Jovana. Svoje predstavnike na kadetskom prvenstvu Republike Srpske imaće i banjalučki skakač. Ova škola šaha prošle godine imala 6 predstavnika na prvenstvu i svi su se okitili medaljama. Svi su se plasirali na prvenstvo Bosne i Hercegovine, gdje smo opet osvojili dvije medalje. Imamo prvaka Bosne i Hercegovine u grupi do 12 godina, to je Tijana Babić, i imamo treće plasiranu njenu sestru Milicu Babiću u grupi do 14 godina. Ove godine od 11 učesnika bio bih prezadovoljen opet sa 6 medalja, mada potajno se možemo nadati nečem većem. Četvrti krug kadetske lige igraće se u Banja Luci, a domaćin će biti Kastel. Posljednje kolo odigraće se u Mrkonjić gradu. Šahovski klub Kozara iduće sedmice će biti domaćin tradicionalnog šahovskog četveromeča, koji se već nekoliko godina održava povodom dana opštine Gradiška. Gosti Kozare će biti Proleksi iz Kotor Varoši, Srbaci Srpce i Potkozare iz Gornjih Podgradaca.